dan u modernoj istoriji Crne Gore, vlada Crne Gore je pala, i to pod pritiskom međunarodne zajednice, i to pod vrlo konkretnim pritiskom, zbog veza šefa te vlade sa organizovanim kriminalom. Kao što znate, ja sam jedan duži vremenski period u kontinuitetu informisao crnogorsku javnost da će zbog nedostatka političke volje da se vlada Crne Gore obračuna sa organizovanim kriminalom i zbog realne opasnosti koju organizovani kriminal koji je nastao u Crnoj Gori, a proširio se i postao Balkanska konfederacija organizovanog kriminala, ima na stabilnost i bezbjednost čitavog zapadnog Balkana, gospodin Đukanović morati da se povuče sa političke scene. Dakle, ovo nije nikakav plod njegove lične želje, njegove ambicije da se vrati privatnom biznisu, niti promjena političke konstelacije unutar vladajuće koalicije. Radi se o vrlo konkretnom pritisku međunarodne zajednice i to zbog vrlo konkretnog političkog razloga. Imajući u vidu razloge zbog čega se gospodin Đukanović povlači sa mjesta premijera i zbog koga je danas pala vlada Crne Gore, mi smatramo da predsjednik Crne Gore treba da odmah čelnike parlamentarnih stranaka pozove na jedne šire konsultacije oko metoda i modela izlaska Crne Gore iz ove duboke političke, bezbjednosne, ekonomske, socijalne, ali usudio bih se reći i moralne krize. Ne dešava se rijetko da premijer pada zbog toga povezan sa organizovanim kriminalom. Predsjednik države bi trebao u ovom trenutku da pokaže da je lojalan državi, a ne Demokratskoj partiji socijalista, da pozove sve lidere parlamentarnih stranaka na široke konsultacije o političkim mehanizmima za izlazak iz ove duboke političke krize. Naravno, kao parlamentarci posvećeni demokratskim principima i demokratskim mehanizmima rešavanja ovakve krize, mi smatramo da postoji samo jedno demokratsko i časno i državotvorno rješenje u ovom trenutku, a to je da se raspišu vanredni parlamentarni izbori. Razlog zbog kojeg gospodin Đukanović napušta svoju poziciju su takvi da oni predstavljaju istovremeno i uslove da Crna Gora dobije datum pregovora o statusu kandidata za Evropsku uniju. Ako se samo kadrovskim rotacijama u okviru iste vladajuće većine koja je izbore dobila činjenicom da je vodeći čovjek na toj listi bio upravo premijer koji napušta političku scenu, čini nam se da opredjeljuju sve dobronamjerne političare, državnike, a i obične ljude u Crnoj Gori, da sada zaista političke razlike, razmirice stavimo po strani. Zaista je budućnost države Crne Gore, njena samostalnost, njena nezavisnost, ustavni poredak u pitanju. Ukoliko samo kadrovskom kombinatorikom DPS i SDP uz podršku predsjednika države predlože novog kandidata bez širokih konsultacija i raspisivanja vanrednih parlamentarnih izbora, to će biti jasan znak u vladajućoj koaliciji da ne žele da se ništa bitno i kvalitetno mijenja u državi Crnoj Gori i istovremeno veoma veliko upozorenje i Briselu i Vašingtonu da se u Crnoj Gori neće desiti neophodne korijenite reforme i promjene u politici koje će omogućiti da Crna Gora nastavi svoje evropske i euroatlantske integracije. Stoga mislimo da u ovom trenutku najveća odgovornost leži na predsjedniku države, čija ustavna pozicija ga obavezuje da ozbiljno razmisli o razlozima koji su mu poznati, zbog čega je Đukanović napušta političku scenu i zbog čega je došlo do pada vlade, da ti razlozi mogu, ukoliko ne bude ozbiljno državničkog promišljanja i odgovornosti, da zaustave Crnu Goru na putu ka Europskoj uniji i ka NATO paktu. I stoga mislimo da je zaista krajnje vrijeme da je u Crnoj Gori, kao i mnogim državama nastalim iz bivšeg komunističkog bloka, uspostavimo taj neophodni dijalog, da dođemo od toga konsenzusa kako u Crnoj Gori posle 20 godina dođe do pada Berlinskog zida, da dođe do stvaranja elementarnih uslova za prve fer i poštene izbore u kojima neće učestvovati organizovani kriminal i u kojima će sve političke stranke imati ravnopravne uslove. Gospodin Đukanović također odlazi u jednom delikatnom ekonomskom trenutku kada je kao predsjednik vlade kreirao ekonomsku politiku koja je rasprodala sve nacionalne resurse, koja je dovela državu u poziciju da ima ozbiljan budžetski deficit, da ima ozbiljne probleme u ekonomiji,
da se svaki dan ovde u Skupštini pojavljuju zakoni koji dodatno otežavaju položaje građana, da imamo prezaduženu ekonomiju, građane u dužničkom ropstvu i da više nema što da se prode. U takvom jednom trenutku, kada više nema mogućnosti da se pred međunarodnom zajednicom njegove veze s organizovanim kriminalom brane geopolitičkim interesima velikih sila, ili da se na unutrašnjem planu te iste veze s organizovanim kriminalom objašnjavaju kao potreba da se zaštiti državni interes Crne Gore, gospodin Đukanović je, zaista mogu reći, ne na crnogorski način, nego na jedan potpuno drugačiji, kukavički način, podnio ostavku, ostavio državu Crnu Goru u situaciji da njegovi naslednici, prije svega doktor Igor Lukšić, a i predsjednik države, u ovom trenutku treba da donesu važnu odluku da li će biti lojalni državi Crnoj Gori, kako Ustav propisuje, ili će biti lojalni jednoj kriminalnoj organizaciji koju je vodio do jučerašnji premijer. Svaki normalni, dobronamjerni, odgovorni državnik bi lako znao odgovor u ovom trenutku i ja kao predsjednik najmanje opozicione partije, kolega Vandić kao predsjednik Nove srpske demokratije, znam odgovor. U ovom trenutku svi treba da budemo lojalni državi, interesima građana i da donesemo odluke koje će na demokratski način, na istorijski odgovoran način omogućiti da je država Crna Gora poslednja u nizu zajedno sa Belorusijom krene putevima demokratije, krene putevima slobode, ekonomskog prosperiteta i ispuni sve one uslove koje stoje pred njom, ne samo da bi bila član Evropske unije, već da bi se u njoj živjelo slobodno, jedni pored drugih, Crnogorci, Srbi, Bošnjaci, Hrvati, Albanci, Muslimani, partijski, nepodijeljeni, građanski, ujedinjeni, pred jednom velikom opasnošću koja se zove organizovani kriminal, koja se zove zaustavljanje evropskih integracija, sprečavanje ekonomskog i socijalnog kolapsa države i mi se nadamo da će konačno i predsjednik države shvatiti ozbiljnost situacije i omogućiti one iste procese koje su mnoge države uradile još 1989. godine. Dakle, s ovog mjesta pozivamo predsjednika države da u ovom trenutku bude ono što po Ustavu jeste, predsjednik svih građana, da na trenutak zaboravi lojalnost svome partijskom šefu i dojučerašnjem saradniku i da je došlo vrijeme da se interesi građana Crne Gore, evropska budućnost Crne Gore, postavi kao ključni prioritet za sve ljude koji se bave politikom u ovome trenutku.